U organizaciji Univerziteta iz Istočnog Sarajeva u Andrižgradu se održava dvodnevni naučni skup Ekonomija i kriza, na kojem učestvuju stručnjaci iz oblasti ekonomije. Biće predstavljeno 80 radova, a cilj je promovisati domaće potencijale, ali i pronaći odgovore na izazove ekonomske krize. Imamo ovdje zastupljene autore iz oblasti ekonomskih, pravnih, politoloških, socioloških, filozofskih nauka, jer željeli smo prosto da damo jedan multidisciplinarni pristup svemu. Tu su naučnici sa 12 univerziteta sa prostora bivše Jugoslavije. Ono što mi želimo je da bude otvoren skup, znači da sarađuju fakulteti unutar Bosne i Hercegovine iz regiona, a ne samo pojedine ličnosti koje jesu poznate, aktuelne i ostalo, već da se uključe sve više mladi ljudi, jer oni sigurno imaju novih ideja.